Četvrta knjiga Mojsijeva, poglavlje treće, Aronova porodica, služba i pleme, Levijevo otkupljivanje prvenaca. Ovo je jako interesantno poglavlje. Imamo jako zanimljive podatke ovde, pa evo da krenemo, jer ima 51 stih, prilično ih ima. A ovo je pleme Aronovo i Mojsijevo, pošto je Mojsije iz Aronove porodice, kada Bog govori sa Mojsijem na gori Sionskoj. I ovo su imena sinova Aronovih, prvenac Nadav, pa Avijud i Elijazar i Itamar, dakle njih četvorica. To su imena sinova Aronovih, svešteneka koji bijahu pomazani i posvećeni da vrše službu svešteničku. Oni su bili mašhan, pomazani da mogu da obavljaju službu u hramu. Ali pogive Nadav i Avijud pred Bogom, kada prinesoše oganj tuđ pred Bogom, u pustinji Sinajskoj i ne imaše dece, zato Eliezer i Itamar otpravljivahu službu svešteničku za života Aronova oca svojega. Dakle, njih dvojica su nasledili tu službu za života oca svojega, to jest vršili su službu. A Bog reče Mojsiju govoreći, kaže neka pristupi pleme Levijevo i postavi ga pred Aronom sveštenikom da mu služe. I celo jedno pleme, Levijevo pleme, je izabrano da obavljaju službu oko šatora od sastanaka. I da rade za njom, za sav zbor pred šatorom od sastanaka, služeći šatoru, miškanje u hebrejskom, i da čuvaju sve posuđe u šatoru od sastanaka i da straže za sinove Izraelove služeći šatoru. Pa ćeš dati levite Aronu i sinovima njegovim, oni su darovani njemu između sinova Izraelovih. I Bog odlučuje da uzme Levijevo pleme, da ne uzima svakog prvorođenog sina iz svih 12 plemena sinova Izraelovih, nego da jedno pleme, Levijevo pleme, odvoji za svešteničku službu, za službu oko hrama, umjesto svih prvenaca. A Arona i sinove njegove postavi da vrše svešteničku službu svoju, ako li bi ko drugi pristupio da se pogubi. Isključivo Aron je mogao i njegovi sinovi da obavljaju službu i da ulaze u svetinju, i u svetinju na svetinjama, za Jom Kipur, i niko drugi. Čak i Leviti to nisu mogli, oni su samo mogli da donose drva, vodu, da vode brigu oko prinošenja žrtava, oko svih ostalih tih fizičkih poslova oko svetinje, ali ne i da obavljaju samu svešteničku službu. Još reče Bog Mojsiju govoreći, evo uzeh levite između sinova Izraelovijeh, za sve prvence što otvaraju matericu među sinovima Izraelovijem, zato će moji biti leviti. Dakle, oni pripadaju Bogu i oni su trebali da služe oko hrama. Jer je moj svaki prvenac od onog dana kada pobih sve prvence u zemlji egipatskoj, što znači da svaka porodica, prvi sin koji je rođen i prvo dete koje je rođeno je trebalo da se da za levitsku službu, prvi sin. I kada pobih u zemlji misivskoj, to jest egipatskoj, posvetih sebi svakog prvenca u Izraelju od čoveka do živinčeta, moj će biti ja sam Bog. Što znači da sve prvorođeno, bilo da je životinja, tele, jagnje ili muško dete, pripada Bogu. I još reče Bog Mojsiju u pustinji Sinajskoj govoreći, izbroj sinove Levijeve po domovima njihovih otaca i njihovih po porodicama njihovijem, sve muškarce od mjesec dana i više izbroji. Dakle, ne kao što su brojali za vojsku od 20 godina pa naviše, nego od mjesec dana pa naviše. I Mojsije ih izbroja po zapovesti njegovoj, kako mu bi zapoveđeno. I bijehu sinovi Levijevi po imenu ovi Giršon, Kat i Merarije. A ovo su imena sinova Giršonovih po porodicama njihovim, Levije i Semej, a sinovi Katovi po porodicama njihovim, Amram i Isar i Hebron i Ozilo, a sinovi Merarijevi po porodicama svojim Malije, Musije, to su porodice levitske po domovima otaca svojih. Dakle, to su po domovima otaca svojih.
Od Girsona porodica Levijeva, porodica Semejeva, to su porodice Girsonove. Od izbrojenih među njima, kada se izbroji sve muškinje od mesec dana i više, beše ih izbrojeno svega 7500. Porodice Girsonove stajahu u okolu iza šatora sa zapada. A starešina od doma otačkog u porodici Girsonovoj beše Elisaf sin Dajlov. A sinovi Girsonovi čuvahu šator od sastanaka, šator i naslon i pokrivač njegov i zavesu na vratima šatora od sastanaka i zavese od trema i zavesu na vratima od trema što je oko šatora i oko oltara i uža njegova za svaku upotrebu njegovu. Dakle, svako pleme od Levijev, svaka porodica od plemena Levijevih je imala određeno zaduženje. I vidimo da Girsonovi su čuvali određene delove šatora. Od Kata beše porodica Amramova i porodica Isarova i porodica Hevronova i porodica Ozilova, to su porodice Katove. Svega muškaraca od mesec dana i više beše na broj 8600 koji služiše oko svetinje. Porodice sinova Katovijeh stajahu u okolu pored šatora s juga i starešina od doma otačkoga u porodicama Katovijem beše Elisafan, sin Ozilov. A oni čuvahu kovčeg, dakle najsvetiji deo svetinje, i sto i svećnjak i oltar i posuđe u svetinji kojem služiše u zavesu i sve što pripada k njemu. Dakle, ta zavesa koja je delila svetinju od svetinje nad svetinjama. Starešina nad starešinima levitskim beše Elizar sin Aronov sveštenik postavljen nad onima koji čuvaju svetinju. Zašto je on bio Elizar? Zato što je on bio jedan od Aronovih sinova i on je mogao da prekrije kovčeg zaveta, da prekrije kadioni oltar, sedmokraki svećnjak, sto sa hlebovima, onu zavesu, on je sve to mogao da prekrije da bi oni to uzeli i da bi mogli da nose, jer da bi, ako bi oni to radili, oni bi poginuli, oni to ne smiju da vide. A od Merarija beše porodica Malijeva, porodica Musijeva, to su porodice Merarijeve. I beše ih izbrojeno kada se izbroji sve muškarce od mesec dana i više, 6200 njih. I starešina od doma otačkoga u porodicama Merarijevijem beše Surilo, sin Ahivejev, oni stajahu u okolu pored šatora sa severa, i sinovi Merarijevi čuvahu daske od šatora, to jest te ploče kojima je svetinja bila obložena zlatom, daske od šatora, i prevojnice njegove, i stupce njegove, i stopice njegove, i sve sprave njegove, i sve što k njemu pripada. Dakle, svi ti elementi koji su služili da se sklopi šator, stope dole, pa zatim te stranice, pa zlatne te ploče kojima je bilo sve obloženo unutra. A pred šatorom od sastanaka sa istoka stajahu u logoru Mojsije i Aron i sinovi njegovi čuvajući svetinju za sinove Izraelove da ko drugi ne pristupi i da ne pogine. Iz svega Levita kada ih izbroji Mojsije i Aron po zapovesti Božjoj, po porodicama njihovim svega muškaraca od mesec dana i više beše 22.000. 22.000 i bilo ih je nešto malo manje nego što je nešto malo manje nego što je bilo sinova Izraelovih, čini mi se. I Bog reče Mojsiju, izbroj sve porodice muške među sinovima Izraelovijem od mesec dana i više i saberi broj imena njihovih. I uzmi levite za mene, ja sam Bog, mesto svih prvenaca među sinovima Izraelovijem i stoku levitsku mesto svih prvenaca od stoke sinova Izraelovijih. I izbroja Mojsije, kako mu zapovedi Bog, sve prvence među sinovima Izraelovijem i svega prvenaca muških, kada se izbrojaše po imenima od jednog meseca i više, beše izbranih 22.273, a ovih je bilo 20, 20,
22.000, znači 230 ih je bilo više prvenaca kod sinovi Izraelovih nego li što je bilo Levita. I Bog reče Mojsiju govoreći, uzmi Levite mjesto svih prvenaca među sinovima Izraelovim i stoku Levitsku mjesto stoke njihove da budu moji Leviti, ja sam Bog. A da se otkupe oni 273 što ima prvenaca među sinovima Izraelovim više nego Levita. Znači da se oni otkupe, kako? Uzmi po 5 sikala od glave, uzmi po svetom siklu, a taj sikal ide 20 gera. I podaj te novce Aronu, dakle svaka ta porodica koja je svih 22.700 i koliko ih je bilo, su trebali da daju po 5 sikala i to da se da Aronu umjesto njih. Dakle, da samo Levijevi sinovi njih 22.000 bude i tih 700 i nešto što ih je bilo viška, da se to otkupi po 5 sikala. I uze Mojsije otkup od onih koji ostaše preko onih koji bijaku primljeni za Levite i uze novce od prvenaca sinovi Izraelovi 1365 sikala po svetom siklu i dade Mojsije toj otkup Aronu, sinovima njegovim po zapovesti Božjoj kao što zapovedi Bog Mojsiju. Dakle, vidimo ovdje jedan izuzetan tekst. Zato što je hram i levitska služba bila izuzetno potrebna da bi se sva služba hrama mogla održavati. Tu je bilo mnogo posla, sad da ne nabrajam, ali možda samo par reči, prinošenje životinja svakog dana koje se vršilo, jutarnja žrtva, večernja žrtva, zatim da oltar neprestano gori, da se drva neprekidno donose, da se voda neprekidno donosi, da kada se kreću sinovi Izraelovi, da se to brzo rasklopi, ceo šator i sva ta ograda, sve te sprave, sve što je tu bilo, i da se brzo sklopi, da se čuva samo mjesto sveto gdje je Bog prisutan, jer to nije bilo kakvo mjesto, tu je Bog bio direktno prisutan. Sve je to bilo važno da neko to čuva. I Levijevi sinovi su okruživali dakle, samu svetinju sa severa, sa istoka, sa zapada i sa prednje strane bio Mojsije sa svojim sinovima i Aron, tako da niko nije mogao od sinova Izraelovih da pristupi i da gleda i da dodiruje jer bi poginuo. I ne samo da bi on poginuo, nego je prokletstvo moglo da dođe na ceo zbor sinova Izraelovih, tako da su oni bili naoružani mačem i kasnije kada smo imali Solomonov hram, također Levijevi sinovi su bili straža, hramska straža, kao što imamo u Vatikanu hramsku stražu koja čuva Vatikan City i samu crkvu Svetog Petra i sve te zgrade. Oni su to nešto kopirali, jer to nisu sinovi Levijevi, to je neka švajcarska straža, ne znam već kako oni to tamo zovu, ali definitivno tamo su imali, dakle, obezbeđenje i ta služba u hramu je trebala da funkcioniše besprekorno, to je u šatoru, u pustinji koji je bio sazidan, i da bi to funkcionisalo besprekorno, jutarnja i večernja žrtva i sve druge žrtve i svi prinosi koji su tu trebali da se donose i mirisna ulja i tamjan i sve ono što je trebalo da se prinosi kao kad i da se sve to čisti održava, da bude čisto i besprekorno, neprekidno, a moralo je biti jer je Bog bio prisutan, bilo je potrebno najmanje 22.000 ljudi da rade svakog dana puno radno vreme da bi ta služba mogla da se obavlja. Jer obično ljudi misle, pa šta, on je tamo neku žrtvu prinosio, to sve nešto. Nije, 22.000 ljudi je moralo biti aktivirano 24 sata dnevno, prva straža, druga straža, treća straža, baš kao u vojsci, i da uvek jedan broj njih bude dostupan, to jest da obavlja službu, jer služba svetinje Božje je funkcionisala 24 sata, neprekidno. Dakle, sve je to moralo da funkcioniše i tačno se znalo kad se šta trebalo raditi i to je bila super organizacija. I naravno, vi koji čitate Bibliju, kada čitate drugu, to jest prvu knjigu dnevnika, gde imamo opis šta je sve David pripremio za hram, za službu i za sve ostalo, kada je mnogo više od 22.000 ljudi bilo tamo, Levijevih sinova i Aronovih potomaka, kakva je sve služba, horovi, muzičari, muzičke sprave i sve ostalo, to je bio ogroman posao. Zašto? Zato što je Božji plan spasenja veoma skup,
veoma složen, veoma komplikovan i najveću cenu snosi Bog. I svi ti detalji hrama i Božjeg plana spasenja su zapravo Božja svetinja gde Bog otkriva koliko voli ljude i koliki je napor da ljudska bića budu spašena i da ljudski rod bude održan. I to je zapravo kroz tu službu, kroz taj plan spasenja, celokupan ljudski rod, iako je bio paganski, Bog je svoju milost izlivao na svet i ona traje do današnjeg dana dok se ne bude završila, kada Hristova služba bude bila gotova i onda dolazi kraj. Veliki sin naš Bože, hvala neka ti je što imamo ovaj prekrasni izveštaj iz tvoje svete reči, o tvojoj službi, svetoj službi u tvom hramu, u tvom šatoru i levitima i sveštenicima i Aronu i njegovim potomcima koji su obavljali tu službu tvog spasenja za nas ljude. Zato nas ti blagoslovi da možemo da razumemo tu veliku istinu i da možemo da razumemo Hrista koje je ispunjenje svega toga i da sa najvećim poštovanjem se odnosimo prema tvom planu spasenja i prema tebi, Bože naš, koji si nas iskupio svojom skupocenom krvlju u ime ljubljenog Sina Hrista do veka večno i u sve vekove vekova večno. Lijep pozdrav svima, dragi prijatelji.